Ja sam Marijana Marković. Ovo su najvažnije informacije. Ruski udari na više ukrajinskih regiona. Eksplozije u Kijevu, Odesi i Harkovu. Nema struje u mnogim ukrajinskim oblastima. Osveta Moskve zbog nedavnog upada terorista na rusku teritoriju, najbrutalniji raketni napad i korišćen sistem Kinjal na meti nuklearka u Zaporožju. We are rolling a dice. Svaki put se igramo vatrom. Rusi izveli masovne napade na ukrajinsku infrastrukturu u znak odmazde za prošlonedeljni napad na rusku Brijansku oblast. Odgovorni će biti kažnjeni, poručuje Ukrajina. Najjači ruski raketni napad na Ukrajinu od početka godine, nastavljene teške borbe za Bahmut. Dobro večer, pratite Nacionalni dnevnik. Ja sam Tanja Rađenović. Rusija je 379. dana sukoba u Ukrajini izvršila najjači raketni napad ove godine, ispalivši 81 projektil. Zvanična Moskva izjavila je da su udari na infrastrukturu osveta za terorističke akcije Ukrajine na njenoj teritoriji. Nastavljene su i teške borbe za Bahmut. Rusija je izvršila udare na više ukrajinskih regiona, uključujući glavni grad Kijev, Crnomorsku luku Odesu i drugi po veličini grad Harkov, što je dovelo do prestanka snabdevanja električnom energijom. Napad je izvršen na elektroenergetske sisteme u gradovima koji se protežu od Žitomira, Vinice i Rivna na zapadu do Dnjepra i Poltave u centralnoj Ukrajini. Oko 15% stanovnika Kijeva nema struju, dok 40% nema grejanje. Ministarstvo odbrane Rusije saopštilo da su oružane snage izvele intenzivni napad na vojne objekte u Ukrajini kao odgovor na terorističke akcije koje Kijev organizovao u Brinjenskoj oblasti, koja je pogranična oblast Rusije. Vazdušno-morsko i kopneno naoružanje velikog dometa, uključujući hipersonični sistem Kinjal, pogodili su ključne elemente ukrajinske vojne infrastrukture, preduzeća vojno-industrijskog kompleksa, kao i energetske objekte koji ih napajaju. Cilj odmazde je postignut. Svi naznačeni objekti ukrajinske vojne infrastrukture su pogođeni. Ukrajinski zvaničnici naveli su da je Moskva ispalila 6 hipersoničnih projektila Kinjal koje Ukrajina nema načina da obori. Ti projektili idu brzinom i većom od 10.000 km na sat i ne postoji sistem protivvazdušne odbrane koji može da ga uništi. Ukrajinske PVO snage ipak navode da su tokom noći oborile 34 ruska projektila. A predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski je ocenio da je masovni raketni napad Rusije pokušaj terorisanja civilnog stanovništva. Neprijatelj je ispalio 81 raketu, pokušavajući ponovo da zastraši Ukrajince, vraćajući se svojoj taktici. Okupatori mogu samo da terorišu mirne ljude, to je sve što mogu, ali to im neće pomoći. Odgovornost za sve što je učinjeno ne može se izbeći. Nastavljene su i teške borbe u i oko Bahmuta. Ukrajinska vojska navodi da je uspešno odbila intenzivne ruske napade, uprkos ruskoj tvrdnji da kontroliše njegovu istočnu polovinu. Međutim, još uvijek nije poznato da li su Ukrajinci odlučili da zaista i brane grad ili se postepeno povlače. Na videosnimcima prikazane su jedinice koje se povlače jedinim blatnjavim putem iz Bahmuta, koji Rusi ne kontrolišu, ali neprestano bombarduje artiljerijom. Ukrajinski vojni i politički čelnici sada govore o držanju položaja i nanošenju što je više moguće gubitaka Rusima kako bi smanjili njihovu borbenu sposobnost. Vođa Wagnera Jevgenij Prigožin tvrdi da je zauzeto još jedno naselje nedaleko od Bahmuta, Dubovo-Vasiljevka. Ruske snage organizovale su i dvostruku liniju odbrane u Zaporoškoj oblasti, sve u cilju odbijanja moguće ukrajinske ofanzive. Rusi navode da se u području Prišiba, koji kontrolišu kijevske vlasti, nalazi oko 40.000 ukrajinskih vojnika. Nastavljaju se žestoke borbe na Marijanskom pravcu u Donjecku, gde ukrajinske trupe prebacuju nove rezerve, dok je situacija po tvrdnjama ruske vojske kod Ugledara stabilno teška. A komandant Litanske vojne obaveštene službe, pukovnik Elegius Paulavicius, izjavio je da Rusija ima resurse da nastavi rat protiv Ukrajine u najmanje naredne 2 godine. Dejan Vasiljević, Televizija Pink. U Moskvi sastanak šefova diplomatije Rusije i Saudijske Arabije. Lavrov hvali njihovu uravnoteženu poziciju, doprinos razmeni zarobljenika i naporima za političko rješenje sukoba. Taj put trenutno blokira odluka Zelenskog i stav zapadnih država koje čvrsto insistiraju na tome da zadaju strateški poraz Rusiji na bojnom polju pre pokretanja pregovora.
Lavrov kaže da su pokušaj zapadnih medija da krivicu za napade na gasovode Severni tok i Severni tok 2 prebace na nekakvog ukrajinskog oligarha sramni. Rusija insistira da Ujedinjene nacije sprovedu nepristrasnu istragu. Dve strane različite u nuklearnoj elektrani Zaporožje, koja je ostala bez električne energije i spoljnih izvora, ali kratko. Kijev prebacuje Rusima da granatiranjem sve dovode na ivicu nuklearne katastrofe. Moskva odgovara da su struju isključili Ukrajinci i da je to provokacija. Međunarodna agencija za atomsku energiju traži hitnu akciju da se zaštiti najveća nuklearka u Evropi. Nuklearna elektrana u Zaporožju ponovo radi na dizelu u slučaju nužde, što je posljednja linija odbrane. Ovo je šesti put. Dozvolite mi da ponovim, šesti put da je izgubila struju. Kako možemo da sedimo ovdje i dozvoljavamo da se to dešava? Rusija ima najveći i najmoćniji nuklearni arsenal na svetu, koji nastavlja da se povećava i modernizuje, piše u izveštaju američkih obaveštajaca. Također navode da Rusija nastavlja da unapređuje nuklearne rakete dugog dometa, kao i da gomila nestrateško oružje. U međuvremenu borbe za Bahmut i dalje traju. Ne možemo isključiti opciju da će Bahmut pasti u narednim danima, poručuje generalni sekretar NATO Jens Stoltenberg i dodao da pad tog grada ne bi značio prekretnicu u ratu. On je naveo da je potrebno nastaviti sa vojnom podrškom Ukrajini. I ukrajinski predsjednik je poručio da je Kijev čvrsto rešen da brani Bahmut iz strateških razloga i upozorio da će Rusija imati otvoreni put kroz istok zemlje ako osvoji taj grad. Ruski i beloruski teniseri i teniserke moći će da učestvuju na Wimbledonu ove godine, ekskluzivno saznaje Daily Mail. Prošle sezone im čelnici najprestižnijeg turnira to nisu dozvolili zbog rata u Ukrajini. Ove godine neće biti zabrana, a igrače će biti izbačeni iz turnira ukoliko pokažu bilo kakvu podršku ratu i takmiči će se pod neutralnom zastavom. ATP i WTA su prošle godine oduzeli bodove Wimbledonu. Sada su zapretili da će oduzeti i licence za turnire protiv Queensa i Izborna, pa je došlo do popuštanja. Od ruskih igrača neće se tražiti da javno kažu da se protive ratu, ali će možda morati pre turnira da potpišu pravilnik o ponašanju. Rusija je izvršila udare na više ukrajinskih regiona, uključujući glavni grad Kijev, Crnomorsku luku Odesu i drugi po veličini grad Harkov, što je dovelo do prestanka snabdevanja električnom energijom. Napad je izvršen na više ciljeva u gradovima koji se protežu od Žitomira, Vinice i Rimna na zapadu do Dnjepra i Poltave u centralnoj Ukrajini. Borbe za Bahmut i dalje traju. Visoki predstavnik Evropske unije Josep Borelj predložio je da se izdvoji još milijardu evra za zajedničku nabavku municije. Ukrajinski ministar odbrane Oleksij Reznikov apelovao je na Evropsku uniju da podrži plan o kupovini milion artiljerijskih granata. Teme sastanka ukrajinskog predsjednika i generalnog sekretara Ujedinjenih nacija su bile raznorazne, od bezbednosti hrane, zaštite Ukrajine, ali i o Ukrajincima koji se nalaze u ruskom zatočeništvu. U interesu je naše zemlje, kao i svih savjesnih zemalja sveta, da se zadrži izvoz hrane iz Ukrajine, poručuje Zelenski. S vizitom buv generalni sekretar ООН Antonio Guterres. Vodio sam važne pregovore sa generalnim sekretarom Ujedinjenih nacija Antonijom Guterresom. Ključno pitanje bila je zaštita Ukrajine i celog međunarodnog poretka. Mir je važan kako za nas, tako i za svet, ali i da se osudi agresor. Moramo sve naše ljude da vratimo u Ukrajinu, pored onih koji su u zarobljeništvu, veliki broj odraslih, ali i dece deportovano je. Razgovarali smo o situaciji u ukrajinskim nuklearnim objektima i ruskim pretnjama po ceo svet. Visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost Josep Borelj upozorio je da će narednih nekoliko nedelja biti kritične za Ukrajinu i pozvao je zapadne zemlje na bržu i veću isporuku pomoći. Vreme je od suštinskog značaja, istakao je on. Vojna situacija na terenu je i dalje veoma teška, posebno u Bahmutu, gde se nastavlja žestoka borba. Ukrajinskim oruženim snagama je potrebna naša stalna podrška. Municija im je sada najpotrebnija, a to je potvrdio i ukrajinski predsjednik. Moramo da isporučujemo mnogo više, ali i brže. Eksplozije koje su se prošlog septembra dogodile na četiri tačke gasovoda Severni tok 1 i 2 ponovo su u centru pažnje, nakon što se pojavilo nekoliko novih izveštaja o potencijalnim počiniocima, ali i dalje bez konkretnih zaključaka. Iz Moskve i dalje tvrde da su Sjedinjene države krive za taj napad, a smatraju da su aktuelni izveštaj i koordinisana kampanja lažnih vesti sa ciljem odvlačenja pažnje. Kako Sjedinjene Američke Države mogu da prave bilo kakve pretpostavke bez prethodne istrage? Očigledno je da oni koji su izvršili napad žele da odvuku pažnju, rekao je portparol Kremlja Dmitrij Peskov.